U susret mesecu u kojem obeležava jubilarnih 50 godina od otvaranja poklon zbirke Rajka Mamuzića za javnost, u galeriji likovne umetnosti poklon zbirka Rajka Mamuzića u sredu 18. septembra u 19 časova svečano će biti otvorena izložba Ispovesti jugoslovenske moderne, koja će predstaviti 40 radova na papiru najznačajnijih umetnika 20. veka na jugoslovenskom prostoru iz zbirke Galerije Doma Vojske Srbije. Izložena će biti dela Save Šumanovića, Predraga Petra Milosavljevića, Mila Milunovića, Stojana Ćelića, Mladena Srbinovića, odnosno naših akademika. A kada je reč o temama, tu su mrtve prirode, portreti, enterijeri, eksterijeri. A kada je reč o tehnikama, tu je tempera, gvaš, zatim crteži i dela izvedena u kombinovanim tehnikama. Izložbu organizuje Medija centar odbrana, zatim Ministarstvo odbrane Republike Srbije i poklon zbirka Rajka Mamuzića. Posebno je značajan prateći program ove izložbe u kojem će biti organizovana inkluzivna obrazovno-likovna radionica namenjena mladima iz osetljive populacije, deci bez roditeljskog staranja i socijalno ugroženih porodica. Naša ideja jeste da mlade uključimo u muzejske programe, da oni vide kako iznutra muzej funkcioniše i da negujemo tu, da težimo pospešivanju socijalne inkluzije, aktivne participacije stanovništva, naročito mladih u muzejskim aktivnostima i da težimo toj međugeneracijskoj i međusektorskoj saradnji. Ovom radionicom galerija će učestvovati i u 9. festivalu mentalnog zdravlja u organizaciji Instituta za javno zdravlje Vojvodine, koji se ove godine održava sa temom Odnos prema promenama u društvu, zašto se ne menjamo. Mi želimo da ukažemo na važnost inkluzivnih programa i na to kako se mi kao galerije menjamo i kako se otvaramo ka društvu. Smatramo da će te radionice biti značajne za mlade, da doprinose razvijanju njihovog, odnosno obogaćivanju njihovog mentalnog zdravlja, fizičkog zdravlja, socijalnog zdravlja, stvaraju zdrave navike kao što su odlasci u muzeje i galerije i doprinose generalnu kvalitetu njihovog života. Jedan od ključnih datuma u istoriji ove galerije je 23. oktobar, koji će biti obeležen izložbom Velikih 7, posvećenom umetnicima, akademicima iz poklon zbirke Rajka Mamuzića, koju realizuju u saradnji sa galerijom Srpske akademije nauka i umetnosti.